Policija je prije nekoliko dana uhapsila Darka Milanovića iz Milića zbog, kako su saopštili, drskog ponašanja i fizičkog napada na policajce nakon što je došao u lokalnu policijsku stanicu sa maloljetnim sinom koji je osumnjičen da je napravio prekršaj u saobraćaju. Milanović tvrdi da ga je policija lažno optužila da ih je napao, te da je njega jedan policajac tukao. Otac sa sinom stigao u policiju i napao policajce. Vijest je koju je prije nekoliko dana saopštila policijska uprava Zvornik. Vijest koja, kako tvrdi Darko Milanović iz Milića, koji se sumnjiči za napad, nije tačna. Milanović objašnjava da je u policijsku stanicu Milići došao po uručenom pozivu pratnji maloljetnog sina, koji je osumnjičen da je napravio prekršaj u saobraćaju. Policijsku stanicu se trebao javiti 21. na dan svoje slave i državnog praznika. Zato se, kaže, pozivu odazvao dva dana kasnije. Tvrdi da ga je policija lažno optužila da ih je napao u policijskoj stanici. Bilo je obrnuto, objašnjava Milanović. Pomoćnik komandira sa kojim nije u dobrim odnosima ga je, objašnjava, napao verbalno, a potom i fizički. Uhvatio me za prsa i gurao me prema vratima, prijeteći da će me ubiti službenog pištolja, gdje tamo nema kamera. Onda sam se otrgao i pobjegao, ali unutra mi je ostalo maloljetno dijete, 16 godina, gdje je hvatan za prsa, za vrat, gdje su ga zatvorili u WC, tamo pod izgovorom da je mali nasrtao na njih. Kako mu je drugi policijski službenik obećao da ga niko neće dirati ako se vrati u policijsku stanicu, Milanović je poslušao. Ali pomoćnik komandira je, kaže Milanović, nastavio sa batinama. Oborio me na zemlju, udario me nogom u predjelu rebara, hvatao mi kragnu da me davi. To više nije policija, to je više neka organizacija koja radi protiv građana. Iz policijske uprave Zvornik ranije su kazali da je DM iz Milića fizički napao policijske službenike. Naveli su da je o svemu obaviješten okružni javni tužilac u istočnom Sarajevu. U Miliće su stigli inspektori iz Zvornika, kaže Milanović. Pita ako je napao policiju, zašto su ga pustili. Da li može neko da napadne službeno lice, da li može neko da udari na policiju i da ga zadrže sat i po uz izvinjenje. Policija iz Zvornika, dva krim inspektora su me uredno sačekali, otpratili su me iz policijske stanice tačno do stana, jer su i oni vidjeli o čemu se u stvari radi. Reagujući na tvrdnje Milanovića iz policijske uprave Zvornik u pisanom odgovoru na naš upit, kažu da su policijski službenici postupili u skladu sa zakonom, te da se pritvor određuje rješenjem suda na obrazloženi prijedlog tužioca. Navode i da je istraga još u toku, te da nastavljaju da preduzimaju mjere i radnje pod nadzorom okružnog javnog tužilaštva u istočnom Sarajevu.